Pre priprema na Kipru, fudbaleri Vojvodine su trenirali 10 dana u sportskom centru u Jadin Boško u Veterniku. Imaju nekoliko novajlija, a šef stručnog štaba je stigao pred početak rada. Do sada je raspoloženje i motivacija kompletnog tima na visokom nivou. Pa naravno, atmosfera nikad bolja što se tiče tabora Vojvodine, što se tiče stočionice, kluba, od uprave, od šefa stručnog štaba. Prihvatili smo nove igrače, stigli su ovdje pre priprema, dobro su uklopili. Koliko si ti zadovoljan sa svojim radom i igrama koje sad možda pružiš u ovom momentu? Naravno sam zadovoljan što se tiče posljednjih, da kažem, nekih godinu dana koja sam se posvetio, kako da kažem, 100% maksimalno fudbalu. Što se tiče, da kažem, fudbalu, mislim na fizičku spremu, preporodio sam se kao igrač i da kažem hvala ovom klubu što me, što kaže, strpio i zvao na pravi put. Za Dejana Zukića, koji je ponikao u novosadskom superligašu, interesuju se i klubovi iz inostranstva. Pojavila se vest da je za njegov prelazak zainteresovan klub iz Rusije. To ćemo da vidimo sve kad stigne. Naravno čitam i ja vesti kao i svi ostali, ali dok se to ne desi, ne želim ništa da pričam o tome. Od početka sezone Zukić je igrao u standardnoj postavi Vojvodine. Bio je zapažen i nekoliko puta je golovima rešavao utakmice. Naravno da sam napravo posljednjih 6 mjeseci jer sam odigrao u kontinuitetu i mislim da ću tek da pokažem svoj potencijal i u narednom periodu. Na tome da radim samo i dajem 100% maksimum svaki trening. Dolaskom Rosića, Savićevića i Petrovića konkurencija za tim je pojačana. Predstoji borba za mesto u standardnoj postavi. Konkurencija je, što bi se reklo, nikad jača. Na svakoj poziciji ima po 2-3 igrača. To me u neku ruku i raduje, jer ne može sad sebi da daš oduška da ovaj trening odradiš 20%, sutra 100%. Svaki igrač mora da bude na svom nivou, što bi se reklo, maksimalnom, jer šef će onda odlučiti starih 11. Pred posljednju kontrolnu utakmicu na pripremama u Larnaki, fudbaleri Vojvodine odigraće u nedjelju sa Araratom iz Jerevana od 16 sati. Tim iz Jermenije je treći u domaćem prvenstvu i po svemu sudeći bit će to najteža provjera novosađena u dosadašnjem delu priprema. Očekuje se da će ponovo trener Božidar Bandović izvesti dve postave i da će praktično priliku da igraju dobiti svi fudbaleri. Sa priprema na Kipru, za novosadsku televiziju, Lazar Kurteš.